fudbaleri Sarajeva savladali su ekipu Metalegija iz Jajca u prvoj prijateljskoj utakmici našeg kluba u sklopu zimskih priprema sezone 2015-2016. Krajnji ishod utakmice odigrane na stadionu Bare u Čitluku završen je visokom pobjedom našeg tima, rezultatom 4:0. Ipak prvu ozbiljnu priliku na utakmici imali su fudbaleri u crno-bijeloj opremi. Pljevljak je bio u dobroj prilici u 14. minuti, ali lopta odlazi preko gola. Na drugoj strani, poslije kornera kapitena Duljevića, Kramar je šutirao pored gola. Potom je Velkovski dobro šutirao iz slobodnog udarca, ali nije bio precizan. U 30. minuti istakao se danas raspoloženi Bojan Pavlović, koji je vrhunskom intervencijom odbranio udarac Bibića. 5 minuta poslije Duljević je isprobao svoj udarac, ali bez promjene. Naš kapiten je bio blizu gola i u 41. minuti, ali golman Fejzić brani, a na kraju prvog dijela Mihojević je iz dobre pozicije glavom šutirao izravno u golmana. Pitanje pobjednika je riješeno u drugom poluvremenu. Amer Bekić je na otvaranju propustio dobru priliku, a u 62. minuti i prvi gol. Emerson je odlično ubacio, Barbarić skočio i matirao Ilića na golu Metalgeja. Dobru priliku je propustio Jadan Kovačević u 76. minuti, a 2 minute poslije Sime Unović pronalazi Amera Bekića koji postiže svoj prvi gol na utakmici. U 84. minuti Sime Unović je ovog puta bio strijelac. Odličnim udarcem postigao je treći gol u mreži ekipe iz Jajca, a svojim drugim golom Amer Bekić zaključio je današnji susret. Fudbaleri Sarajeva 2. februara igraće novu prijateljsku utakmicu i to u 14 sati protiv ekipe Brotnja. Pratite sve novosti sa priprema Bordo kluba na web stranici www.fksarajevo.ba.